Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, rabbi šrah li sadri wa yassir li amri, rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin, fa'udhu bika an yahdurun, rabbi atina min ladunka rahma, wa hayyi' lana min amrina rashada, jama'atul muslimin, salamu alaikum. Da se zahvalim Allahu dželešanu što smo muslimani, što nas Allah uputio, jer da nas Allah nije uputio, ne bismo bili upućeni. Ne po svom čefu, nego po Allahovoj milosti mi smo upućeni. A oni koji nisu upućeni, to je Allahova pravda, jer Allah je pravedan. A onda nakon zahvala Allahu dželešanu zahvalimo se Hadži Ahmedu i njegovim zetom ili njegovom zeti, jer tako? Mi smo ovdje kod zeta, što smo se, evo ako večeras ovdje još uvijek u ovoj modernizaciji, emancipaciji, globalizaciji, ne znam kako ne šetanizaciji, svemu, da je naša virtualna opcija, ovo namjerno malo neko je naš mladić što dobro uči, da snimi, da ovo pošaljemo u svijet, da naš narod bošnjački u dijaspori ovdje u Bosni vidi da još uvijek imamo bluda ovako u kući. A to zahvaljujemo eto što još uvijek imamo hajirli insana, posebno žena, moramo pohvaliti žena u našoj centralnoj Bosni, jer da one to neće i kad ju ležu na parama me bluda u kući ne bi bilo. Jeste razumili? Kada ležiš na parame neš u kući, idi u restoran, ide na mjeseca, neš u kući. Zato tu valja ovo sve dočekati, valja ovo sve poslužiti, to je alhamdulillah. Pa eto, naš Ahmed ima fine zetove, tako ga kaže. I unuke, i unučad. Sve dobro. Da ovo sam spomenem da je ona tamo, bio sam u jednom džematu u Limburgu, u nas kažu dobit ćeš u Limburgu i slično tako da. Ima tamo kod Koblenca, iza Frankfurta, Limburg se zove grad, pa jedan čamil, da kažem njegov ime, jedan fin insan, ima dva zeta i ovako kaže: ja sam najbogatiji čovjek na svijetu. Promijenim ovo, da ovaj bolje. Čuje se. Čuje se, ali kao malo da... Da malo ljepše bude, jel, kao ovo galami, jel, odzvanja. Kako ovo sad izgleda? Aha, ovdje. Mora. Kažete, jezernek, onda neki hvala gore. Dobar je Olubek, dobar. Ali ovo je naš islamski skup, pa da manje se čuje. Pa kažeš, to je najbogatiji čovjek. Kaže, imam unučad, imam zetove, ja imam sve. I to je ono kad imaš porodicu, imaš sve. I ova modernizacija ide na tu opciju da čovjek bude sam, neće se djevojku davati, neće se momci ženiti, sutra kad ostari, s kim će živjeti. Jedna je manekenka ili jedna bogatašica, milionerka, ovako je umirala sa morfijumom i posljednju nekciju sebi davala i rekla je: ovako se mre, potpuno sama bez ikoga, jer nije imala nikoga, niti kod djece da je ko dođe, da je ko voli, eto to je porodica, to su naša krila, to je naš smiraj, to je naš rahatluk, naše bogatstvo. Pa eto kad imamo, evo imena Allah počastio sa finim zetom, ne znam koji je bolji, 3 zeta, to je što je rekao Đolan Efendija rahmetullah, ali da spominjem ga, sada kad udaš, hajde idi na veselje, ne nažalost, nema nakar. Idi na jer sad kad oženiš, ode i ne vstaji si, ne izgubi sve. A kad udaš, eto ti zeta i čerke, jel de? Eto, to je to. Da kažemo nešto samo o dobi zbog svog stanja u kojem se nalazimo. Tu sam bude, evo večeras ovdje, što sam došao ovako z draga srca Hadži Ahmedu i njegovom ovdje zetu, jer zbog unuke ovo se pravi da znamo da naša opcija zna ovo još malo pa da prekinemo snimanje. Znači, zahvaljujemo se Allahu, znači, on na taj način njegov zet ili čerka, što je čerka, unuka završila fakultet. Pogledajte, ovo nek ostane kao ibret drugima kako se muslimani mogu zahvaliti. Nije samo pitanje mevlud, je novotarija, nevotarija, valja ovoliko ljudi dočekati. Koliko je ovdje se pa večeras, što mi svi ovdje Allah spominjemo, salavata na poslanika učimo i što svi smo nekim jačom ibadetu, a oni su uzrok da smo mi ovdje. Pa nek nam je samo ovaj šerbet kad nam donesu dosta. Kad ne bi bilo ni večere dovoljno, što smo ovdje u hajru bili ovog vremena uživo, ne pored televizora, kompjutera, nego uživo. I što je to baš što je fakultet završila. Ko je još mogli bi na prstak pobrojati, ali ima uopšte takvih robova da se na ovakav način Allah zahvali kad fakultet završi. Pa neko ovo bude, ovo će otići ako Bog da otići, ovo inšala ide ovo na 1000 pregleda. Eto ja sam ko Bejagi popularan. Iako jedna žepčanka vikala kad je čovjek koji nije bio niko ništa, nije bio neko poznat ovako, kad nikad nije biti čovjek neki. Pa bilo je krivo što on nije neka marka, ovako da ga svi znade, ali kad je jednom jutro udba ona pokupila sve one ugledni, normalno da njeznog nisu pokupili jer nije bio ugledan. Kad je ona došla kući vidjela da je on kod kući, kaže hvala Bog kad ti nisi neki čovjek. Da je bio neki
uglednik i njega bi UDBA pokupila. Pa nekad nije dobro biti ni popularan ni ugledan. Ovo, puno se danas meni naroda obraća, evo da vi znate i svi drugi, ljudi imaju najviše porodičnih problema. I mi hođe, i ostali, i muftije i profesori. Niko nije operisan porodičnih problema. Ti se problemi sastoje, djeca ne slušaju. Svak na svoju stranu, svak u svom svijetu. Žene neće više da slušaju, neće niko komande, ljudi idu na drugu stranu. Jednostavno, havarija. I sad zovu, šta da radimo? Danas mi žena nazva, skrajnije. Kada je čovjek ode za Njemačku, nakon 19 godina braka, ja sam uvijek crkla, meni srce lupa, popire koja pa urin, uči salvati, pita šta da radi. Znam da je to tako moralo biti. Druga situacija, čovjek došao, ošla žena, našla drugog, ostavila mu djecu. To nije samo jedan slučaj. Djeca, nevista, sihiri, ovo, ono, ludnica. I zato vam kažem, jedina i najjača opcija jeste dova i sadaka. Podijeli sadaku na ime djeta, na ime neviste, na ime čovjeka, ženi, imaš problem, podijeli već ja rabi ovo činim da mi uputiš djete, nevistu djete, zeta, nije važno koga. I dovom. Dova je najjače oružje. Ne merete niko više pomoći ako te Bog ne pomogne. I u ovoj vremenu ovako kako smo se rasuli, kad niko više ne ferma, samo Allah obraća s dovom. Jedan je tako djete izlećio iza polnoći, klanjao 2 rekata na fili, činio istikvar Allahu. I najveća opcija za sve probleme je istikvar. Jer to bude, ja se otprilike da završim, 3 čovjeka dolaze jednom alimu. Kaže, jedan prvo, nemam djeci. Hoće da ima porod, nema ženom, ne radi djeci, znaš, ono tražiš. Hoću, ko će ti zapisati? Pa jedan se tako prošao zapisivanje, pitam ga ja, što više ne pišeš zapise? Kaže, kurve me odvratile. Allah, ja rekao, šta sam pomislio? Ja, ali on kaže, dođe žena, daj zapise, ja zapišem, ona ode u zinalog i rodi se dijete, kaže, vidiš kako zapis djeluje. I došlo je tako dosta djece u zinalogu, a sve ko bili po PS-u, a bit će sudnji dan, pa ćemo vidjeti ko je čiji otac. Ovo govorim, pa ovaj kaže, nemam djeci, kaže, učeš takvirla. Došlo drugi, kaže, ne idem posao, znaš, nisam zaposlen, nema, pare, nafaka, učeš takvirla. Ja. Treći kaže, recimo, ima problema, bolestan, tako je, ko što imamo sad ovo, sihiri, sistemi, kaže, uči ti je takvirla. Pa kaže, ti s njima vićeš samo takvirla, pa kaže, tako je, Pejgamber Kur'anu, Allah kaže, kad je rečeno, jeste izbila, pa kultu stakfiru rabbekum innehu kane gafara. I reče, tražite oprost od Allaha, on puno prašta. Yursili sama alejkum idraran. Daće vam iz nebesa i kišu i plodove, to na faku što mi tražimo, na faku posao. Va yumditkum bi amvalin wa banin. I daće vam metak, daće vam porod, djecu, sinove. Znači, daće vam izlaz svih situacija. Znači, samo viće stakfirullah. Evo i ovo, kad se snajde nešto u životu, salavate na Muhammed alaih salama, je stakfirullah, i onda reci, ja rabi, daj mi to i tu. Baš traži direktno od Allaha, traži šta ti treba. Ali mi nećemo od Allaha traži, mi rekao, kod mah kontašen, kojem bi hođoš, o kojem biznismenu, doktoru, a kad ti Allah nešto ne da, džabati i ljudi, i doktori, svi. Znači, imamo najbolju štelu, najbolju vezu, a to je Allah. I eto, ovako i kroz ovo nanijetiti. Evo, mene Allah počastio da imam dovoljno, pa nekad se, eto, nanijetiš, kad dadneš sadaku, nekad mi nam padne, reknem, evo na ime moje matere i oca. Da se zahvalim svojim roditeljima što smo ovu školu poslali, što mi otac 14 duloma zemlje prodao da mi školi jer je bio siroma. Nije im odakle, morao je zemlji prodati. Kao ono što sam sad na džumi rekao, kad je onaj prodao kuću da mu dijete kod malika ide učiti hadise. Pa kad je on istinu 15 mudaraca dao, kaže, šta ti hoćeš ovdje, ko ti je rekao da sjedniš u halku? A otac kuću prodao da dijete kod malki bi Nenesa uči. I kad ga je izudaru 15 bićeva je dobio, što je ušao u halku, nema ući kako ti hoćeš. Treba dozvolu. Kad je se vratio da je zaplako, rekao šejh Efendija, moj otac je kuću prodao da ja kod tebe učim, a ti mene izudara. Onda je i šejh zaplako kada je vidio da je otac žrtvovo kuću da bi dijete hadise pamtilo. Jer nije bilo lako do malika doći, nije svak bio malik, to je veliki učenak bio. I onda kad je čuo Malik ibn Enes da je otac kuću prodao i bez kući ostao da bi dijete samo na oko sticalo, onda je rekao šta tražiš da mi halališ. Od halala traži od djeta. Kad je me 15 hadisa nauči, za njih 15 bićeva. I naučio ga je 15 hadisa. Kad ja sam ti još šta dužan. A to je odgojeno dijete bilo, kad ga je naučio 15 hadisa, nije bilo interneta, nije bilo knjiga čitati, nego slušaj pa pamti. Onda je ovaj učenik rekao, dijete, kaže,
Da me još 15 puta udari, da još 15 hadisa nauči. On hoće još 15 bićeva, da 15 hadisa nauči, a ti imaš gotov hadis, samo otvori, pročitaj, posluži se hadisom. I postoji veliki učenjak. Ali ovdje govorim ovo mako malo usputi da to zabilježimo i snimimo i koristi znanja i koristi ovoga uživo kupljanja i koristi dove i istikvara. Znači, nemamo mi sad šta, ko kome, ko pametovat. Da kažeš, moraš me slušati. Nema više, nikoga ne sluša. Nego, ostala nam je dova, traženje oprosta i sadaka. Pa evo, ja sam za svoje roditelje, evo, primjer, kažem, hoću i kurbane zaklad. Jedan mi moj džematije veli, fali im jedan upaj, da rekao na ime moji roditelji, evo, ja sam već kupio kurbana, ali da se zahvalim Allahu za svoje roditelje, se ne mogu lako zahvaliti. Jeste me razumeli? Ovo je znak, pa nadam se da će mi Allah dati, kad si ti zahvalan, pa će i tebi dati dalje da tvoju djecu, tako da se to širi, ta ljepota, pa evo, ja se nadam, Ahmed Mahmud, da mi budemo zajedno u džennetu ako Bog da, pa da nas Allah sve ovako zajedno sa našom porodicom sastavi u džennetu Ahmeda i njegove zetove i ovu kuću da poveća još više na paku i učvrstu islamu i sačuva svih tušenja belaje, sve nas, a njih posebno da dadne 100 puta više nek što su uložili. Amin. Salam alejkum.